Predviđanja MMF-a nisu optimistična. Manji ekonomski rast i veća inflacija karakterišu predviđanja za naredne dvije godine. Najviše će se to, kako ističu u izvještaju, odraziti na kupovnu moć domaćinstava. Bez obzira da li je riječ o ekonomijama u razvoju ili naprednim ekonomijama, između 60 do 70% procenata povećanja inflacije koje smo vidjeli u avgustu ove godine jeste zbog zajedničke kombinacije viših cijena hrane i energije. Ekonomisti jasni, mjere koje su vlade do sada preduzele o amortizaciji nivoa inflacije nisu dovoljne. Ekonomiju BiH karakteriše, kako ističu, odsustvo ekonomskih ciljeva, ali i neprovođenje ankete o potrošnji u domaćinstvima koja nije urađena od 2015. godine. Nemamo podatke koliko građana živi u apsolutnom ili relativnom siromaštvu. Mnogo je lakše reći postoji inicijative za ukidanje akciza ili možda, ali samo možda ćemo uvesti nulte stope PDV-a za osnovne životne namirnice. To je cjelokupna igra i vlasti odlažu sve. Glavni problem u našim ekonomijama je da nismo uspostavili ekonomske ciljeve od strane svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. Kada se uspostave ekonomski ciljevi, može se uspostaviti fiskalna politika, prateći probleme i izazove koje imamo. Svjesni izazova od rata u Ukrajini, energetske krize i visoke inflacije, BiH će nastaviti održavati svoju monetarnu politiku i stabilnost valute, poručio je guverner Centralne banke. Ističe dobru saradnju sa MMF-om i spremnost da učestvuje u aktivnostima koje bi iznjedrile bolju budućnost ekonomije naše zemlje. A budućnost je, bar prema do sada viđenom, neizvjesna.